Jedinstvena organizacija boraca Unija veterana Unsko-Sanskog kantona jučer je već tradicionalno u Tržačkim Reštelima upriličila pješački pohod stazama Nijaza Begića u povodu pogibije ovog slavnog komandanta, načelnika štaba 517. oslobodilačke brigade i člana komande 5. korpusa. Na ovaj način evocirane su uspomene na tekovine oslobodilačke borbe. Obilježavanje je nastavljeno i danas. I ove godine pješački pohod koji je krenuo ispred osnovne škole Tržačka Reštela okupio je jedan broj mladih učesnika koji jučer i danas obilaze linije odbrane 517. oslobodilačke brigade, čiji su pripadnici branili rejon Bugara u Bihećkoj općini, područje Šturlića duž državne granice sa Republikom Hrvatskom. Učesnici pješačkog pohoda jučer su prešli prvi dio puta od Tržačkih Reštela do Bugara u ukupnoj dužini od 30 km u oba pravca. Danas su nastavili preko Šturlića i Tržačke Platnice do Krivaje, u kojoj je komandant Nijaz Begić Keso izgubio život u odbrani domovine. 4 dana je ta trajala ofanziva, spriječili smo da tenkovi agresorski prođu, znači zaustavili smo i u Krivaji, ovdje u pravcu Tržačkih Reštela iz susjedne Republike Hrvatske, SAO Krajine, znači uništili smo njihove tenkovske jedinice, spriječili smo i da uđu i da zauzmu naš kanton, odnosno tadašnji Bihećki okrug, je desila bi se Srebrenica. Pješački povod Nijaza Begića Kese je organiziran povodom znači tragične pogibije Nijaza Begića Kese, zamjenika načelnika štaba 517. oslobodilačke brigade, člana komande 5. korpusa. Nijaz Begić Keso je nastradao od agresorskog projektila u Krivaji, mjestu Krivaja. Bio je teško ranjen 23. sutradan je preminuo. Podršku općine Cazin ovom pješačkom pohodu i obilježavanju godišnjice akcije Spržena zemlja izrazio je i Jusuf Bajrektarević, savjetnik općinskog načelnika. Općina Cazin na čelu s načelnikom općine magistrom Nebinom Greševićem podržava obilježavanje manifestacije da se ne zaborave historijski dani, historijski podvizi naše vojske, hrabre borbe, poštene, časne borbe, jer mi smo naši borci, mi smo se časno borili za odbranu države Bosne i Hercegovine i to ne smijemo zaboraviti i moramo dalje graditi našu državu na istini. Aziz Čoralić iz Bihaća jedan je od učesnika tradicionalnog pješačkog pohoda stazama Nijaza Begića Kese, ponosan što ima priliku pješačenjem dati svoj doprinos da se heroji odbrane Bosne i Hercegovine nikad ne zaborave. Osjećaj je izvanredan, stvarno. Svakog to treba, doživjeti, vidjeti, znati. Jako je malena i zainteresovanost, mislim to je greška, ali ne možemo natjerati nikoga na nešto da prisustvuje. S tim da bi trebali svi, većinom koje u mogućnosti doći, bar po neku ofenzivu obilježiti, jer to je dio naše prošlosti, naša prošlost diktira našu budućnost. Kako su istakli organizatori, ovo je najbolji način da se evociraju uspomene na jednu od herojskih bitaka za slobodu i odbranu Bosne i Hercegovine i slamanje neprijateljske ofenzive Spržena zemlja, u kojoj je život izgubio komandant Nijaz Begić Keso. Podsjećanja radi, agresorska ofenziva Spržena zemlja počela je 19. slomljena 23. jula 1995. godine. U vrijeme njenog slamanja počela je operacija Oluja na području susjedne Republike Hrvatske, nakon čega je došlo i do deblokade tadašnjeg Bihaćkog okruga.